U javnom komunalnom preduzeću Gradsko groblje odlučili su da na zadušnice ostave obaveštenja o obavezi izmirenja troškova, jer u evidenciji nemaju podatke o svim licima na čijime se vode obaveze plaćanja troškova za održavanje grobnih mjesta. Obavešteni samo oni građani na ovaj način, obavešteni su oni građani koji nismo u prethodnom periodu uspjeli obavešteni na neke konvencionalne načine tipa pošte i naše kurirske službe. Tako da ovim putem prije svega znači, izražavamo žaljenja koje je došlo da je pogrešno protumačen ovaj naš postupak, nije nam bila namjera nikog da uvrijedimo, čisto smo znači želili samo da ljude koji nisu bili u situaciji iz bilo kog razloga da se upoznaju sa obavezom svojim prema gradskom groblju na ovaj način da ih upoznamo. U ovom preduzeću neuredne platiše koji su u evidenciji opomenuli podsjete na obavezu koju imaju putem pošte ostavljajući rok za plaćanje kako bi se izbjeglo naplaćivanje sudskim putem i stvaranje nepotrebnih troškova. Naplata održavanja zajedničkih površina za jedno grobno mjesto na godišnjem nivou iznosi 10 konvertibilnih maraka. Smatram da je cijena više nego simbolična. Nepromijenjena je, bitno je napomenuti da se ta cijena ne mijenja od 2006. godine. Što se tiče naplate procentalno gledano, sad smo trenutno na nekoj stopi od 60-80%. Razlog, ajde, po nas ovako niske stope naplativosti je to što još uvijek nismo došli do svih komitenata. I zbog toga u prethodnom periodu, a i narednom, trudit ćemo se da što više ljudi obavijestimo i da pozovemo na uredno plaćanje svojih obaveza. Da je ovo dobra praksa pokazuje odziv značajnog broja lica koja do sada nisu plaćala troškove. 10 dana nakon dostavljanja obaveštenja, oko 300 građana se javilo zbog potpisivanja ugovora i plaćanja dugovanja. Najveći broj lica koja nisu plaćala na vrijeme obaveze odnosi se na groblje u Pučilama, a kada je u pitanju novogradsko groblje, mali je broj onih koji su potpisali ugovor u komunalcu, a nisu u ovom preduzeću.